Prerastanje školske dramske sekcije Pepo Krsto iz Surduka u registrovano amatersko pozorište obeležit će se mini pozorišnim festivalom u Surduku od 9. do 11. decembra. Festival pod nazivom Dani glume otvorit će glumica Ljiljana Blagojević u petak u 20 časova, nakon čega će uslediti pozorišna predstava Večera budala koju će izvesti članovi dramske sekcije Branko Radičević i Stare Pazove. U subotu će amatersko pozorište iz bratskog banatskog Karađorđeva, sa kojim sarađujemo godinama, s kojim smo zbratimljeni, doći će njihovo amatersko pozorište koje će prikazati komediju I tako. Program u nedelju će početi u 19.30. Naši prijatelji iz Golubinaca, Tamburaški orkestar, čiji smo mi gosti svake godine na Mačkarama. Ovoga puta uzvratit ćemo I gostoprimstvo I u 19.30 do 20 časova, znači pola sata, oni će imati svoj koncert. Zatvaranje festivala uveličat će premijera pozorišne predstave Dom za vešanje u izvođenju glumaca amaterskog pozorišta Pepo Krsto. Po ugledu na čuveni film Emira Kusturice, scenariju I režiju za jednu ljubavnu priču koja vrca muzikom, humorom I dinamikom, napisao je učitelj Dušan Radojčić. U predstavi glumim babu Zaidu, Perhanovu babu koja menja njegovu majku. Baba Zida je njemu podrška. Baba želi da Perhan uspe u životu I da ostvari sve svoje želje. A njegova najveća želja da bude sa Azrom, ali Azrina majka to ne dozvoljava, ne želi da se Azra uda za čoveka koji nema novca I koji nema ni kuću ni ništa svoje. Ovakva kulturna manifestacija se prvi put organizuje u Surduku, a njeni organizatori se nadaju da će postati tradicionalna.